Let's Do It projekat u Bosni i Hercegovini počeo je 2012. godine i do sada je u volontirskim akcijama čišćenja ilegalnih deponija otpada i sadnje drveća učestvovalo više od 200.000 volontera koji su očistili oko 16.000 tona otpada i zasadili oko 485.000 sadnica raznih vrsta drveća. Volontirske akcije Let's Do It – Očistimo zemlju za jedan dan i Let's Do It – Milion sadnica za jedan dan su do sada organizovane u 115 općina i gradova širom Bosne i Hercegovine, uključujući i Tuzlu. Iza njih su brojni projekti, a planiraju i naredni, čiji je primarni cilj upravo zaštita okoliša. Na sastanku u Gradskoj upravi Tuzla sa svojim planovima upoznali su i gradonačelnika Tuzle Zijada Lugavića. Prema riječima gradonačelnika, grad Tuzla je uvijek pružao svoju podršku nevladinim organizacijama koje se bave zaštitom okoliša. I u tom kontekstu je grad Tuzla veoma otvoren i uvijek će podržavati projekte ove i svih drugih organizacija na polju zaštite okoliša, smanjenja aerozagađenja i svih drugih aspekata koji će učiniti život naših građanki i građana još boljim i još kvalitetnijim. Mimo ovog projekta, grad Tuzla samostalno iz budžeta grada Tuzli realizuje veliki broj aktivnosti koje su vezane za čišćenje deponija, za čišćenje okoliša, za sadnju novih drveća. Evo, samo smo u proljeće posadili 250 novih stabala na području našeg grada. U jesen ćemo nastaviti sa tom sadnjom. Radimo na kvalitetnom održavanju zelenih površina, podržavamo veliki broj aktivnosti kroz minimalno 4 linije koje su vezane za smanjenje aerozagađenja, a sa kojima su građanke i građani upoznati. Lokalni tim Tuzla je do sada organizovao ukupno 11 terenskih akcija čišćenja ilegalnih deponija otpada. U navedenim aktivnostima od 2012. godine pa sve do danas u Tuzli učešće je uzelo više od 10.000 učesnika. Amar Kavgić, projekt koordinator projekta Let's Do It, kazao je da su veoma zadovoljni ostvarenim rezultatima od početka njihovog djelovanja pa sve do danas. Sastanak je bio prilika da predstave dosadašnje aktivnosti. Ovaj sastanak je bio prilika da se prezentuju i buduće aktivnosti. Obzirom da se projekat Let's Do It Tuzla sastoji od tradicionalnih terenskih akcija čišćenja ilegalnih deponija otpada i sadnje drveća, one će biti održane i ove godine. Projekat Let's Do It će u narednom periodu nastaviti raditi na polju edukacije, osnovnoškolske i srednjoškolske, ali i cjelokupnog građanstva u smislu našeg programa ekoloških edukacija Mala škola ekologije, odnosno nastavit ćemo dalje da komuniciramo sa našim građanima kako bi unaprijedili stanje u okolišu. Naredna velika akcija čišćenja u gradu Tuzla bit će u petak, 15. septembra, dok je velika iduća akcija sadnje drveća u Tuzli planirana za 13. oktobar.